Mi smo zajednica ljudi. Ljudi koji se usuđuju gledati kroz vreme. Mi postojimo od 1955. godine. Sve što smo sagradili, sagradili smo zajedno. Prvi smo počeli sa proizvodnjom penicilina u jugoistočnoj Evropi. Lek koji je spasao nebrojano života. Istraživačka aktivnost i snaga inovacija, nasleđena od prethodnih generacija, su bili suštinski temelj za razvijanje proizvodnje lekova u Ijašiju. Kroz vreme smo prilagodili pristup i uložili svu energiju u rekonstrukciju i proizvodnju terapeutski efektivnih, ali i finansijski pristupačnih lekova. Danas je kompanija Antibiotice najbitniji rumunski proizvođač generičkih lekova. Konstantnim investicijama u tehnologiju i istraživanja postali smo svetski lider u proizvodnji aktivne supstance nistatin. Kvalitet nas jednostavno definiše. Stvaramo istoriju i praktično evoluiramo uporedo sa zakonodavstvom. Naša kompanija ima svih 8 proizvodnih linija koje su sve sa GMP sertifikatom. Sterilni prašak za injekcije, kapsule, tablete, aktuelne proizvode, masti, kreme, gelove, supozitorije, ovule i aktivnu supstancu nistatin. Dobili smo FDA dozvolu da proizvodimo sterilne injekcijske proizvode, a u planu je i FDA autorizacija za nove proizvodne kapacitete. Kompanija Antibiotice ima bogat portfolio proizvoda kao i konstantnu prisutnost na rumunskom tržištu i na svih 6 kontinenata. Odlučni smo da ostanemo prisutni na tržištu i privrženi smo istraživanju i razvoju novih lekova koji doprinose blagostanju pacijenta kome je tretman potreban. Novi proizvod je rođen iz prisnih veza ideja koje dolaze od farmaceuta, doktora, hemičara, biologa, inženjera i specijalista za marketing. To je akumulacija istrajnosti, kreativnosti i ambicije. Ono što nas ujedinjuje je strast da tržištu predstavimo lek koji pacijent percipira kao razliku između bolesti i zdravlja. I tome kao kompanija težimo. Kako bismo uvećali portfolio kompanije, potrebna nam je vizija i stabilna strategija. Idemo ka tome da do 2020. postanemo kompleksan proizvođač adaptiran na terapeutske trendove, koji unapređuje, pored antiinfektivnih i dermatoloških proizvoda, esencijalne generičke i alternativne metode, kako bi uneli inovacije u lekove koji leče kardiovaskularne i neurodegenerativne bolesti i poremećaje vezane za digestivni trakt. Kroz svetlu budućnost, kompanija Antibiotice ponovo razmišlja o proširenju postojećih i izgradnji novih proizvodnih kapaciteta za supozitorije i tematske proizvode. Radimo za rumunski brend, za profitabilnu kompaniju koja stavlja kao prioritet internacionalno prepoznavanje. Kroz sve ove godine shvatili smo da posao povezuje kompanije, ali naročito povezuje ljude. To je biznis princip koji mi primenjujemo u pregovorima širom sveta, na CPHL sajmu i sličnim događajima zato što radimo sa vrednim partnerima i saradnicima. Naučili smo kako da napredujemo zajedno kao profesionalci, ali i kao ljudi. To je praktično u DNK naše kompanije. Tokom ovih 60 godina proizvodnje uspeli smo da dođemo do 100 miliona ljudi. Mi smo partneri sa naukom i dušom.